Asocijacija Vojvodine zajedno sa Privrednom komorom nastupa rada. Sa nama su mnoge bitne turističke organizacije, institucije kao što su Privredna komora Srbije, Turistička organizacija Srbije. A danas, kao i na svim našim tržištima, predstavljamo Fruškogorsku vinsku šetnju Fruška Voke Wine 2024, koja će se održati 8. juna ove godine u Pirigu. Ono što nam je fokus i na ovom sajmu jeste da predstavimo najbolje manifestacije koje nam slede, a to su Tour de Fruška 25. i 26. maja. Nakon toga sledi Fruškogorska vinska šetnja 8. juna i nakon toga 16. juna se održava velika biciklistička trka Gran Fondo u Novom Sadu, koja će takođe biti posvećena rekreativcima koji će voziti po Fruškoj gori. To nam je fokus, kao i na svim dosadašnjim sajmovima, nam je fokus na ovoj šetnji, a posetioci sajma u Beču danas imaju priliku da degustiraju najbolja vina sa Fruške gore.